I danas, sedam godina kasnije, kolege pokojnog Duška Jovanovića postavljaju isto pitanje. Ko je monstruozno ubio i naredio ubijstvo Duška Jovanovića? Kao znak sjećanja na Jovanovića organizovana je protestna šetnja. Duškovim kolegama pridružilo se nekoliko stotina građana ispred zgrade Skupštine. Bili su tu i poslanici Socialističke narodne partije i nove. U koloni od predstavnika javnog života još bili samo direktori dnevnog lista vijesti i monitora. U tišini kolona je samo na trenutak zastala iz zgrade predsjednika države, a onda se uputila ka mjestu zločina. Sa mjesta gdje je ubijen Jovanović ponovo je poslata poruka ljudima koji obavljaju najodgovornije funkcije u državi. Bravo, organi kao da jednostavno ne žele da ništa preduzmu, da e, se sudski proces koji je bio u vrlo, e, da kažem, farcečan, o ponovo, da kažem, vrati na početak i izvedu pred lice pravde svi oni koji su u ovom ostrovnom dočinu učestvovali. Kao Milutinović ne misli premijer Igor Lukšić. On je sa konferencije Dialog Crna Gora i Evropska unija koji se održava u Miločeru, a koja je prisustovao i Evropski komesar za proširenje, poručio da postoji politička volja da ovo, ali i sva druga ubistva, budu razotkrivene. Ja smatram da u ovom trenutku sasvim sigurno u vladi postoji puna politička posvećenost da sve ono što može predstavljati opipljiv dokaz ili uput u kom pravcu bi se mogla nastaviti istraga kada je ovo bistvo pitanju postoji. Ne samo u tom slučaju, bilo kom drugom koji možda se doživljava kao nezavrošan. Evropski komesar za proširenje kaže da je dobro čuo Lukšića i njegove riječi zapamtio. Sam vaš premijer se obavezao da će to biti učinjeno prije nekoliko minuta na samoj konferenciji. Ja sam to primio k znanju. Ovaj konkretan slučaj, kao i svi slučajeve vezano za slobodu medija, će biti pomno propraćeni od strane Evropske unije i Evropske komisije, ne samo u nekom doglednom periodu narednih nekoliko mjeseci, već sigurno i godinama unaprijed. Odgovorni za zločine moraju odgovarati pred licem pravde, poručuje File. Sa njim bi se sigurno saglasili svi, u prvom redu oni koje ubistvo Jovanovića najviše boli.